Nakon duže rasprave i međusobno prebrojanih ručaka, prasića, janjaca i butega vina, odbornici Skupštine opštine Bileća usvojili su rebalans za ovu godinu u iznosu od 10 miliona i 600 hiljada maraka, što je za 2 miliona i 300 hiljada više od prvobitno planiranih prihoda. Naknada od heta za potopljeno zemljište veća je za 600 hiljada maraka, uzet je kredit kod Nove banke od 1 milion i 700.000, ali nije bilo značajnijih investicija, a ponovo je povećan broj radnika i troškovi administracije. Ovaj kredit od 1 milion 700 treba da bude 3 miliona, ali smo nekako uspjeli da neke stvari riješimo. To je ovaj deficit iz prošle godine, iz prošlih godina. Pokupimo skoro sve što ima opština dugova, a ponovno je primljeno jednog 7-8 radnika u toku ove godine. Najviše u ove opštinska preduzeća. Je li bilo potreba za primanje, ili to bilo primanja po partijskoj dužnosti? Ili? Pa bilo potrebe. Je li bilo po partijskoj dužnosti? Ne, kod nas nema, kod nas toga nema. I mnogo više radnika nego što je objektivno potrebno u ovoj administrativnoj službi, ali nažalost efekti tog rada nisu vidljivi baš što se tiče rebalansa budžeta. I zapošljavano je po partijskoj liniji? Apsolutno to. A dobro, nije to samo specifično Bileće, to je u velikom broju opština. Niko od odbornika nije glasao protiv prijedloga rebalansa, pa osim pojedinačnih blagih kritika, čini se da u Bileći gotovo i nema opozicije. Kad se radi u interesu grada, onda i opozicija i pozicija su shvatili da je to najbolji način kad zajednički radi. Znači u Bileći de facto nema opozicije? Pa ima opozicije, ali realne opozicije. Koja je to opozicija danas? Pa evo, danas nismo imali opoziciju. Pa, ne bi ja to tako rekao. Mi smo opozicija. Demokratski narodni savez je u lokalnom parlamentu opozicija. Odbornici su usvojili izvještaj o radu Centra za kulturu i informisanje, a do 25. bit će predložen budžet za narednu godinu. U nedjelju se bira novo rukovodstvo SDS-a u Bileći. Najozbiljniji kandidat za predsjednika je bivši načelnik Miladin Samardžić, a iz kluba odbornika ove stranke najavili su da će od naredne sjednice ova stranka ponovo djelovati opoziciono.